U Kraljevu je u 88. godini preminula primarius doktorka Radmila Jevremović-Macan, prva žena direktor Zavoda za javno zdravlje u Kraljevu i dobitnica diplome zaslužnog građana opštine Kraljevo za 1994. godinu. Funkciju vršioca dužnosti direktora obavljala je dva puta, od 1963. do 64. i od 1973. do 76. godine. Od 1979. do 83. bila je direktor tadašnjeg OOUR Zavoda za zaštitu zdravlja u sastavu Medicinskog centra Kraljevo, a od 83. do 1990. godine je direktorka Regionalnog zavoda za zaštitu zdravlja. Nakon što je čitav radni vek 38 godina provela u Kraljevačkom zavodu, od kojih 17 godina kao direktorka, u penziju odlazi 2000. godine. Nosilac je ordena rada sa zlatnim vencem i zlatne značke civilne zaštite SFRJ.